Vojska Republike Srpske bila je časna i poštena, branila i odbranila srpski narod, a kroz njenu borbu stvorena je i Republika Srpska, poručeno je danas iz Istočnog Sarajeva, gdje je obilježeno 30 godina od formiranja Vojske Republike Srpske i 17 godina postojanja 3. pješadijskog Republika Srpska puka. Pored komande ovog puka u defileu su učestvovali i vojnici iz 2. pješadijskog bataljona iz Bileće. 3. pješadijski Republika Srpska puk ima za misiju da baštini tradiciju Vojske Republike Srpske i srpskog naroda. Izvršavajući tu svoju misiju, mi imamo niz aktivnosti, negdje preko 100 aktivnosti godišnje, ali jedna od glavnih je svakako Dan Vojske Republike Srpske 12. maj. Ove godine, obzirom da se radi o 30 godina, jubilarnoj godini, odlučili smo da malo proširimo te aktivnosti vezane za obilježavanje Dana Vojske Republike Srpske, tako da ćemo u svim gradovima Republike Srpske organizovati jednu malu proslavu i obilježavanje Dana Vojske Republike Srpske. Imati Republiku Srpsku danas koja nije takozvana, nego je međunarodno priznata u čitavom svijetu u okviru Bosne i Hercegovine, i Republika Srpska je ta koja želi stabilnost, mir i prosperitet ne samo Republici Srpskoj, nego čitavoj Bosni i Hercegovini. A Bosna i Hercegovina će imati mir, stabilnost i ekonomski prosperitet samo ukoliko se uspiju udružiti snage svih naroda Bosne i Hercegovine. Gradonačelnik Istočnog Sarajeva Ljubiša Ćosić rekao je da je Vojska Republike Srpske očuvala jedinstvo srpskog naroda na ovom prostoru, podsjetivši da je na području Sarajevsko-Romanijske regije poginuo 4221 pripadnik Vojske Republike Srpske. Možemo reći da zaista ono što je uradila Vojska Republike Srpske, odnosno narod, ja uvijek ističem i kažem da je narod taj koji je stvorio Republiku Srpsku, a političari su samo oni koji se prolazi, koji predstavljaju taj narod, tako da u tim najtežim trenucima narod se organizovao zahvaljujući onome što je u genima srpskog naroda, to je prisustvo u vojsci, ali ne u vojsci da bi bio napadački karakter, nego u vojsci nametnutoj priči koja ima odbrambeni karakter. Želim da se ovom prilikom ispred boračke organizacije Istočno Novo Sarajevo zahvalim 3. pješadija Republike Srpska puku, koji je danas s ovim defileom uveličao obilježavanje osnivanja Vojske Republike Srpske, i mislim da ćemo zajedno u mjesecu maju, kada obilježavamo i Dan brigade 1. Sarajevske mehanizovane i Dan korpusa Sarajevsko-Romanijske regije, ovo dodatno uveličati i dati značaj osnivanju Vojske Republike Srpske. U manastiru na Ravnoj Romaniji služena je liturgija, na groblju Mali Zajtin na Sokocu položeni su vijenci i prislužene svijeće onima koji su živote utkali u temelje Republike Srpske. Defileom i izložbom ratnih zastava te prigodnim kulturno-umjetničkim programom u Istočnom Novom Sarajevu obilježeno je 30 godina od formiranja Vojske Republike Srpske i 17 godina postojanja ovog puka.